نتكلم عن المسائل الثلاثة. Pričaćemo o tri pitanja. نعم. المسألة الأولى فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية وبتوحيد الأسماء والصفات. Prvo pitanje ili prvi dio da ćemo da Allah subhanahu wa ta'ala činimo teuhid u njegovom rububijetu, gospodarstvu i njegovim esma'u sifatu, njegovim imenima i svojstvima. المسألة الثانية إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه أحد كائن من كان نبي أو ولي أو جني أو صالح أو ملك. Drugi dio da Allah subhanahu wa ta'ala je naredio i voli da samo se on subhanahu wa ta'ala obožava i da se u tom ibadetu niko njemu ne pridružuje, makar bio poslanik ili melek ili džin ili dobri čovjek ili evlija ili neko drugi. Al mas'ala thalitha, labud min tahqiq al bara'a min al shirku ahli, labud an al muslim yatamayyaz an al mushrikin, yabra' min al shirku ahli bil qalb, iqrar wa i'tiraf, wa bil lisan yusarrih bil lisan wa ma ana min al mushrikin, wa bil jawarih la yusharik al kuffar fi iyadim aw fi ihtifalatim aw fi tughusim. I treće pitanje, da musliman se mora odreći nevjernika sa svojim srcem i priznavanjem u tome, sa svojim jezikom i izricitavanjem toga i sa svojim razilaženjem tijelom sa nevjernicima. كيف نتعامل مع غير المسلمين مع اليهود مع النصارى مع المجوس كيف نتعامل معهم kako ćemo se obhoditi sa drugim sa nevjernicima sa kršćanima židovima medusijama نتعامل معهم بالوسطية sa njima ćemo se obhoditi na umjeren način لا نتعرض لهم لا بالقتل ولا بالسب ولا بالشتم نفي لهم بالعهود nećemo se njima suprotstavljati sa ubijanjem sa vrijeđanjem i njihove ugovore ćemo uraditi ومع هذا لا نشاركهم في اعيادهم في احتفالاتهم في طقوسهم في الشركيات في البدع i usto nećemo se sa njima raditi i učestovati u njihovim širkovima njihovim novotarijama u njihovim njihovim proslavama i slično tome. Nata'amal ma'am fil bay' wa shira'. Sa njima ćemo trgovati, sa njima ćemo prodavati i slično tome. Nad'uhum ila Allah. Pozivaćemo Allah subhanahu wa ta'ala. Nakhaf 'alayhim min an-nar. Bojimo se za njih vatre. Nurid lahum al-khayr wa huwa ad-dukhul fil Islam. Želimo njima dobro, a to je da prime islam. Nansah lahum. Savjetujemo. Wa la nughsh al-kuffar. La naqul antum fil janna, naqul antum idha baqaytum ala ma antum alayh, antum khalaftum ma alayhi Musa wa Isa alayhim as-salatu was-salam, wa la bud an tadkhulu hatta tanju min an-nar. Budemo iskreni prema njima i moramo im reći da su oni ako ostanu na onome što jesu u vatri, a neće biti u dženetu. Suprotstavili su onome na čemu je bio Isa alayhis salam, Musa alayhis salam i ostali poslanici. Fal muslim la yaghsh, yakun nasih kama nasah an-nabi sallallahu alayhi wasallam wallahu a'lam. I musliman neće biti varalica, nego će biti iskren i savjetovat će kako je savjetovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah najbolje zna.